Evo ja bih samo, govorit ću ja u ime kluba, pa ću Do. zadržati preostalo Okay. vrijeme. U obrazloženju ovog zakona pominje se rast cijena osnovnih životnih namirnica. Ja bih o tome da nešto kažem, obzirom da zaista stopa inflacije, i to je razumljivo na način na koji se ona računa putem indeksa potrošačkih cijena, ne može da odrazi stvarni rast onih životnih namirnica koje su najviše poskupile, a koje u budžetima domaćinstava imaju najveće učešće, pogotovo za one najsiromašnije slojeve stanovništva. I zato tu stopu inflacije, apsolutno, ona jeste pokazatelj za neke analize kada se posmatraju makroekonomske kategorije i kada stavljate u odnos neke veličine, ali ona definitivno ne odražava ono što je percepcija ljudi i što je stvarnost ljudi o tome koliko je život danas skuplji i teži nego što je to bio prije 4, 5, 6 mjeseci. I ona rast osnovnih životnih namirnica nije počeo sa ukrajinskom krizom, nego mnogo prije toga i nekih drugih građevinskog materijala i tako dalje, počeo je mnogo, mnogo prije toga. Ja nisam bila juče na budžetu i ne bih zloupotrebljavala sada vrijeme da diskutujem o tački dnevnog reda na kojoj nisam bila juče, ali moram neke stvari da povežem sa ovim zakonom. Dakle, da je postojala stvarna namjera da se pomogne najugroženijem stanovništvu i da se, a rast namirnica je takav da on ne ugrožava samo najsiromašnije slojeve stanovništva. On ne ugrožava samo najbogatije. On je prosječne ljude koji onako ima neki solidan standard ugrožava. I svima je težak. Osim nekoj, ajte da kažem, nekoj, ne znam kako da nazovem sad najbogatiji sloj, neka kvazi elita. Da je postojala stvarna namjera da se pomogne stanovništvu, bio je mehanizam najbrži, najbolji, a to je ukidanje akciza od 40 feninga. I dobar i za stanovništvo i za privredu. To je blokirao SNSD. Ja se vraćam na to zato što to ne smije biti zaboravljeno. Izgleda da SNSD ima neku, za njih riječ akciza famozna. Pratit će ih konstantno od donošenja onih akciza i akcizne koalicije s SDA do ovog sada kada niste htjeli da se ukinu. I onda dolazi taj prijedlog. Moram reći, istine radi, prijedlog o isplati jednokratne novčane pomoći, to nije loš mehanizam i nije loš prijedlog. Ono što je loše u tome, ja sam to na jednoj preskonferenciji 10. aprila predložila tačno mjesec i pol dana prije nego što je taj prijedlog došao iz vaših redova, na jedan drugačiji način, ali nije bitno, i rekla sam, sad ima novca da se to isplati. A ne da se čeka, kako ste vi rekli, treći kvartal, kraj trećeg kvartala, to je netom prije izbora. I to je, pa sad ja ne znam, vaš lider je tako rekao. Ali je opet moglo i sa ukidanjem akciza, jer sve ono što je država već prikupila, već u prva 4 mjeseca ove godine, je više nego što bi se država odrekla da je ukinula akcize. Samo u prva 4 mjeseca. I nemate odgovor na to pitanje zašto to niste uradili. To je bila najbrža, najefikasnija mjera. Odluka i gorivo je 40 feninga jeftinije. Vi za sve druge ove mjere možete da ih analizirate ovako, da efekti budu onakvi, da budu pitanje šta će 100 maraka značiti za 3 mjeseca i tako dalje i tako dalje. Ono što ja vas želim pitati, evo iskoristit ću priliku, pošto ste ministrice predlagač ovog zakona, pa ćete imati svoju završnu riječ, a na nekim drugim zakonima možda nećete biti predlagač. Ovo bi se možda bolje uklapalo u temu zakona o republičkoj upravi,
odnosno ovog zakona kojim predviđate spajanje deviznog Zakon o republičkoj upravi deviznog inspektorata sa poreskom upravom. I obrazloženje je to meni jasno. Ja vas želim pitati vezano za ovaj nadzor priređivača igara na sreću. Zašto je to nenormalno? I to se ne može sad ni reći koliko puta skuplje nego u zemljama u okruženju. Niste mi niko iz vašeg ministarstva odgovorili, dva puta sam u ovoj Narodnoj skupštini to pitala. Isti taj posao, naravno to će biti dodijeljeno Prointeru, to već jeste zaključeno s Prointerom, ja nikog ne napadam ovdje, to je firma o kojoj se može razgovarati, ne ulazim u strukturu, vlasništva, ništa. Ja ovdje i Prointer ima, Prointer ima pravo to da radi jer ste im vi to dozvolili, odnosno vi ste im to omogućili, vi ste im to obezbijedili. Ja ovdje branim budžet Republike Srpske. Isti posao u Srbiji košta 3,6 miliona maraka i jednokratan je. Sličan posao, a Srbija je 7 puta veće tržište nego mi. Isti posao u Crnoj Gori košta 600.000. A kod nas će za 10 godina, kako ste vi predvidjeli da to svake godine ide, koštati 60 miliona bez online igrača, za koje još nemate procjenu koliko će i taj dio posla koštati. Ja prvo nisam mogla da vjerujem. Samo malo. Molim vas, gospodo. Ima li kraja? Ima li kraja toj otimačini? Evo, ja se uvijek suzdržavam od teških riječi. I trudim se nešto da budem korektna. Ovo je nenormalno. Da li ste ljudi normalni? Vadite iz očiju. U Srbiji 3,6 miliona, kod nas 60 miliona. Šta? Ljudi, to nema više riječi za to. Za to više nema riječi. Za vas nema kraja. Za vas nema dosta. Hajte recite šta ćete mi reći na to. Šta vi možete na to reći? 3,6 miliona u Srbiji, koja je 7 puta veće tržište kod nas 60 miliona. Gdje to ide? Ko to nosi? Kome? Ne bih ja sad da ulazim u to, ali treba i to reći. To je zloupotreba službenog položaja. Ti ljudi, ima i preko sutra, ima za 2 godine, za 3 godine. Ima neki život i poslije toga, i poslije tog posla. Uzeli ste to od naroda. Ti 60 miliona su pare naroda. Nisu vaše, da vi s njima tako kako hoćete. Šta vam je u budžetu? To je jedno pitanje. Drugo pitanje. Šta vam je izdaci za izgradnju i pribavljanje zgrada i objekata 130 miliona? 130 miliona. U ovim uslovima u kojima, ne znate gdje bi prije pomogli zbog rasta cijena i svega. A možete li mi reći šta je u tih 130 miliona? Šta su izdaci za nematerijalnu proizvedenu imovinu 45 miliona? U uslovima ovakvim gdje se cijeli svijet i sve zemlje u okruženju pripremaju, za ko zna šta jer ne znamo kako će završiti i kako će biti dalje tok i razvoj situacije na globalnom planu. Vi 130 miliona za zgrade. Tako piše, ja sad čitam šta piše, molim vas za komentar. Pribavljanje zgrada i objekata. I onda ćete kao isplatiti 100 maraka i to je to što ćete vi uraditi. I još jednom za ovaj posao,
nadzora. Kako je moguće da to u Republici Srpskoj košta toliko, a u svim normalnim zemljama? I na kraju, još negdje pišete, hvalite se, vi ćete dobiti tu taj softver, vi ćete to preći u vaše vlasništvo i ostalo. To je po zakonu ranije trebalo i da radi ministarstvo. Ne može raditi, to su povjerljivi podaci, to radi sad privatna firma. Treba to tržište urediti i naravno i dobro je da budžet ima prihod od tog tržišta. I to je sve dobro. Ali nije normalno da samo u odnosu evo na Srbiju i Crnu Goru to košta mnogostruko, desetostruko više. Ljudi, to je... Čime to pravdate? Tu cijenu posla. Čime? Ja više nemam, ne znam. Sve ste negdje mislili da postoji nešto, neka mjera, neka granica, neko, pa neko se ugradi 30%, 20%, 5%. Ovo je sad, ono, kraja nema. To je jedan posao, samo jedan posao. Šta još toga ima? Bog dragi zna. Hvala.